Košarkaši Pirota sutra nastavljaju takmičenje u Košarkaškoj ligi Srbije. Gostuju ekipi Omladinskog košarkaškog kluba Beograd. Mi smo malo poremećeni, preključeni na treningu. Mladen Pantić je doživeo malo neugodnu povredu leđa. U pitanju je istegnuće ili malo se ušinuo, pa vidjet ćemo da li će biti spreman za subotu. On je nama vrlo bitan igrač. Nema šta, ovi ostali igrači su tu, spremni su, radimo, treniramo i očekujemo jednu vrlo dobru i kvalitetnu partiju. Socek dodaje da ih očekuje utakmica sa mladom ekipom u kojoj je odnedavno i Nikola Dragović. Mlada, potentna, talentovana ekipa i pre svega očekuje nas vrlo fizički naporna utakmica. Pritom oni su i pojačali svoje redove u nastavku prvenstva sa jednim ozbiljnim pojačanjem igračem. Radi se o Nikoli Dragoviću, čovjek koji je verovatno možda iznad i ABA 2 lige, a ne KLS-a. Čovjek koji ima zavidnu inostranu karijeru, medalje sa mladom i sa juniorskom reprezentacijom, tako da ne bi trošio reči, stvarno se radi o izuzetno kvalitetnom igraču. Beograđani su trenutno 10. a pirotski košarkaši 14. na tabeli. Utakmicu 16. kola Košarkaške lige Srbije igraju sutra od 19 sati u hali Mega Factory na Voždovcu.